Serbia Grand Prix, Kup Zrenjanina 2013. po broju učesnika i jačini i kvalitetu mitinga potukao je sve dosadašnje rekorde. U 4 dana nastupa 420 takmičara iz 62 kluba iz čak 13 zemalja. Nastup reprezentacija Mađarske, zatim Turske, Slovenije i Hrvatske, te najboljih srpskih plivača predvođenih našim Ivanom Lenđerom, već dovoljno govori o jačini turnira. A tu su još i plivači Austrije, Rusije, Kazahstana, Makedonije, Bosne, Crne Gore, Bugarske, Rumunije. Prvi dan što se tiče proletera obeležili su Ivan Lenđer i Nikola Trajković. Lenđer je u izuzetno uzbudljivoj trci na 200 leđino u samom finišu pobedio vremenom 1.56.95, postavivši pritom novi nacionalni rekord kojeg je i sam već bio vlasnik. Drugi je bio Vuk Čelić koji je vremenom 1.57.43 postavio novi juniorski rekord. Lenđeru je, iako mu ovaj miting služi kao provera pred evropsko prvenstvo u Danskoj, domaći bazen ipak bio velika motivacija, a prave stvari tek očekujemo na 100 i 200 delfin. Nikola Trajković pobedio je na 200 mešovito sa 2.00.97 i to ispred Mađara Dudaša, pokazavši tako da je i on izuzetno motivisan pred evropsko prvenstvo u Danskoj. Odlične nastupe imale su i sestre Draganov Čordaš, Stefanija i Katarina. Katarina je izborila finale na 100 leđino i 100 mešovito. Učesnike mitinga pozdravili su Damir Štajner, izvršni direktor Olimpijskog komiteta Srbije, zatim Zlatana Ankić ispred grada, dok je zvanično miting otvorio predsjednik Plivačkog saveza Srbije Dragan Radosav. Drugog dana očekuju nas atraktivna finala na 100 delfin, 100 slobodno, gde ćemo gledati i Miroslavu Nedjanovski, te 100 prsno, gde ćemo pored Čabe Silađija videti i mladog Srđana Đurića iz Proletera.